nalog gradonačelnika prikupljeno pola miliona dinara. Sav prihod biće uplaćen u humanitarne svrhe. Opštinski odbor G17 Plus izabrao novog predsjednika. Umjesto Tomislava Stantića ovu funkciju će obavljati Mirko Prčić. Odluka Skupštine opštine Subotica o imenovanju dva zamenika gradonačelnika nezakonita, izjavio pokrajinski sekretar za lokalnu samoupravu Emil Fejzulahi. Kako se Subotičani snalaze na minus 15, najteže je prodavcima na pijacama i buvljacima. Pratite infoblog Jueko televizije. Ove godine prikupljeno je oko pola miliona dinara na tradicionalnom balu gradonačelnika koji je održan u subotu na Paliću. Predsjednik opštine Subotica Geza Kučera na redovnom susretu sa novinarima rekao je da će 240.000 dinara pokloniti organizaciji Srce u srcu za kupovinu aparata za otkrivanje srčanih mana kod dece. 50.000 dinara će dobiti Dom učenika Rehak, a sa 250.000 dinara će biti potpomognut rad fondacije Put ka znanju. Po meni, mada je to nezgodno reći, jer možda bi se neko uvredio, ja mislim da je ovaj ovogodišnji bal bio jedan od najuspešnijih. Bio je uspešan i po broju prisutnih, onih koji su došli na bal i dali svoj prilog, po bogatoj tomboli, a i raspoloženje svih gostiju je bilo na veoma visokom nivou. Ovoliko ljudi još nije prestalo istovremeno na balovima. Mogu reći da su Suboticani darežljivi i da ta humana linija u Subotici je uvek prisutna. Pored one tradicije, građanske tradicije, da se volimo malo i zabaviti, ali zabava i dobar posao idu zajedno. Bal gradonačelnika, inače deveti po redu, je i ove godine otvorila folklorna sekcija Mađarskog kulturnog centra Nepker dvorskim plesom sa kojim su u 15. veku otvarani balovi na austro-ugarskim dvorovima. Bal su ulepšale i najlepše žene iz Mađarske i naše zemlje koje su donele simbolične poklone gradonačelniku Subotice. Nije izostala ni balska torta koju su majstori za slatkiše pravili čitava tri dana i koja je ove godine napravljena u obliku subotičke sinagoge. Torta je bila teška 95 kg, a u nju je utrošeno po 10 kg marcipana, šećera i maslaca, 23 kg oraha i 1180 jaja. U subotu uveče okončan je uviđaj u porodičnim kućama Jožefa i Nandora Salme, gde je tri dana ranije policija otkrila šestostruki zločin. Radiotelevizija Jueko saznaje da će stručni tim koji predvodi istražni sudija Snježana Leković nastaviti uviđaj kada sneg okopni, s obzirom da se opravdano sumnja da i tu postoje tragovi koji mogu da ukažu na eventualne počinioce ovog monstruoznog zločina. Ekspertski timovi odmah po okončanju uviđaja nastavili su analizu otkrivenih tragova, a za sada sve okolnosti ukazuju da motiv ubistvu leži u organizovanom kriminalu zbog razgranatih poslova Nandora Salme, kako u našoj zemlji, tako i u susednoj Mađarskoj. To je i neposredni povod da dalju istragu preuzme specijalni tužilac Jovan Prijić, a kako javljaju mađarski mediji, tamošnja policija je uputila zahtev našoj vladi da se zajednički traga za počiniocima, s obzirom da niz okolnosti upućuje da je porodica Salma obavljala sumnjive poslove širom Mađarske. Krajem nedelje dve policije su, saznaje Jueko, u međugraničnom pojasu već obavile razgovore o zajedničkim akcijama. Subotička organizacija G17 Plus nakon izborne skupštine dobila je novog predsjednika. Reč je o privatnom preduzetniku Mirku Prčiću koji će tu funkciju obavljati umjesto dosadašnjeg predsjednika Tomislava Stantića. Izborna skupština opštinske organizacije G17 Plus izabrala je novi opštinski odbor koji je tesnom većinom uskratio dosadašnje dvogodišnje poverenje predsjedniku doktoru Tomislavu Stantiću. On sam u izjavi za našu televiziju rešio je dilemu da li je ishod glasanja za prvog čoveka lokalne organizacije rezultat frakcionaške borbe ili pak normalan sled u demokratskom životu ove stranke. Ne mislim da je ništa loše da se menja predsjednik svake dve godine. Meni lično je ovo dalo sada mnogo više prostora u profesionalnoj karijeri, tako da ovo doživljavam kao nešto što je dobro za celu stranku i u narednom periodu će se to i pokazati. Novoizabrani predsjednik, privatni preduzetnik Mirko Prčić, bio je koliko iznenađen, toliko i zadovoljan rezultatom glasanja stranačkih kolega u opštinskom odboru. Po njegovim rečima, teret u budućem radu za njega lično predstavljaće zavidan učinak prethodnika, čime je želeo da potvrdi kako nova kadrovska rešenja nisu posljedica stranačkih podela, već traganja za boljim i uspešnijim metodima rada. Prvi posao će naravno biti da se konstituišemo ovako sad kako jesmo, novo izabrano rukovodstvo, da se sastane. Donećemo naravno svoje programe i aktivnosti delovanja u narednom periodu. Naravno da ćemo se rukovoditi programom
stranke G17+. Što se tiče na lokalu, ja sam to rekao, neće biti promjena, mi imamo svoj stav što se tiče lokala, što se tiče Subotice i težit ćemo ka evropskim integracijama i nama je uvijek Subotica na prvom mjestu. Pokrajinski sekretar za lokalnu samoupravu i međuopštinsku saradnju Emil Fejzulahi je oštro kritikovao odluku Skupštine opštine Subotica sa kojom je predsjednik opštine dobio dva zamjenika. On je istakao da je tom odlukom Subotički parlament prekršio zakon o lokalnoj samoupravi. Zakon eksplicitno kaže da zamjenik predsjednika zamenjuje predsjednika u njegovom odsustvu ili po ovlašćenju za određene poslove. Zamjenik predsjednika opštine je automatski član opštinskog veća. Na osnovu kog to zakonskog ili drugog akta možemo da zaključimo koji će od dva zamjenika predsjednika opštine da zamenjuje predsjednika opštine u njegovom odsustvu. Zakon je tu vrlo jasan i precizan, kao i oko zamjenika predsjednika skupštine. Znači, zamjenik možda bude jedan jedini, potpredsjednik možda bude više. Ali u konkretnom slučaju, mislim na skupštinu, oko predsjednika opštine možda bude jedan i samo jedan zamjenik. Znači, da je opština Subotica tu definitivno prekršila zakon. U subotu je povodom 60 godina od oslobađanja zloglasnog koncentracionog logora Auschwitz, Liga jevrejskih žena Srbije i Crne Gore i Liga jevrejskih žena Subotice organizovala sastanak na kome je obeležen ovaj tragičan događaj. Na sastanku su se potomci umorenih Jevreja prisjetili svih onih ostalih koji su zbog svoje verske, rasne ili političke pripadnosti stradali kao nedužne žrtve zloglasne fašističke ideologije. 1.500.000 Jevreja, Roma i ostalih pripadnika ostalih nacionalnosti je tamo pogubljeno na svirep, mučki način, zatim su im tela spaljena u krematorijumima. Ne može se opisati šta su ti ljudi preživljavali u Auschwitzu. To su takva zverstva koja čovjek ne može da objasni kako je čovjek čovjeku mogao da uradi, ali nažalost nije bila dovoljna opomena za sve ono što se kasnije dešavalo i što se i dan danas dešava u svetu. U Subotici živi još 4 jevrejske žene koje su preživjele Auschwitz. Jedna od njih je 90-godišnja Dora Rosenberg. Kako je bilo u logoru? Pa, hladnoća, vaške, glad, apeli. Znate šta je to apel? Stajali smo, ja sam bila u jednom logoru gdje smo nas je bilo 3000. Svi smo morali stajati po 5 po redu i čekati SS-ovca da se smiluje i da nas izbroji. Nikad nije štimovao broj. U Beogradu je također obeležena komemoracija u Sava centru, u kojoj su prisustvovali državnici na nivou Republike, kao i ambasadorka Izraela u Beogradu, Jafa Benari, čija je majka također stradala u logoru. U Beogradu, govorite o Jevrejima samo, onda ih je, ima ih samo nekoliko. Jedan od njih je predsjednik Saveza jevrejskih opština, gospodin Aca Singer, koji nije učestvovao u ovoj komemoraciji iz prostog razloga što je bio na onom velikoj komemoraciji u samom Auschwitzu. I bila je isto tako jedna gospođa koja je bila preživjeli logoraš, koja je također na neki način evocirala svoje strašne uspomene iz Auschwitza. Na komemoraciji koja je izazvala tužna sećanja i mnogo suza, Miša Levi izmolio je Kadiš, molitvu za mrtve. Između 1. i 10. marta poljoprivredni proizvođači koji su registrovali svoja gazdinstva imaće pravo na podnošenje zahteva za povrat akcize plaćene za kupljeno dizel gorivo u februaru. Popust će se ostvariti preko Uprave za javna plaćanja u zgradi bivšeg SDK. Danas je u prostorijama opštinskog udruženja penzionera otkrivena spomen ploča donatorima i sponzorima koji su pomogli rekonstrukciju i adaptaciju ove zgrade koja postoji više od 100 godina. I sami članovi ovog udruženja pomogli su skromnim sredstvima i svojim radom. Od naših malih para uložio 30.000 dinara i 7 radnika je radio 3 dana, ako uračunam i rad, to je oko 40 i nešto hiljada dinara. To ja mislim od naše mjesne organizacije, to je jako lepo.
Skupština opštine Subotica dala je početna sredstva za adaptaciju, a to je podstaklo mnoge ljude dobre volje da pomognu ovoj organizaciji koja je broj 10.000 penzionera. Na sednici predsedništva odlučili smo da postavimo jednu ovakvu spomen ploču koja će dolazeći generacijama svakodnevno osjećati na ovakvom značajan poduhvat. Posebno se zahvaljujem američkom narodu na donaciji. Čast da otkrije spomen ploču imao je predsednik opštine Geza Kučera uz prisustvo članova predsedništva i predstavnika strukovnih organizacija penzionera kao i mnogobrojnih institucija koje su izdvojile novac za obnavljanje ove zgrade. Ako to država ne može uraditi, onda pokušamo mi to da odradimo na neki način, možda sa manje uspeha, ali ja mislim da ovaj dom, ova zgrada, dobar primer kako svi ljudi dobre volje, ako se udruže, mogu se velike stvari uraditi. Predsednik opštine je istakao da treba imati inicijativu i da treba biti pokretač, jer se tako uvek nađu ljudi koji su spremni da pomognu. Ujedno, Geza Kučera je obećao da će naći sredstva za nabavku nameštaja za ovu organizaciju penzionera. Proteklih dana došlo je do povećane potrošnje električne energije. Subotičani su u proseku trošili oko 3,5 miliona kilovat časova na dan. U toku je akcija isključenja onih potrošača koji nisu na vreme platili račune za struju. Na spisku se našlo oko 1500 građana i 200 virmanskih potrošača. U Velikoj vesnici Gradske kuće 14. februara održat će se četvrti festival ljubavi i vina, na kome će nastupiti veliki broj estradnih umetnika iz Subotice i Beograda. Scenarijo festivala napisao je kantautor Aleksandar Toković, a za režiju je zadužen Stevo Bardak. Ulaznice po ceni od 400 dinara mogu se nabaviti u galeriji Pod tornjem i u videoteci Fly. Mnogo novih učesnika, mladih, koji do sada nisu imali pravu priliku, deo starog potencijala koji nosi festival Meda Savanović i Moja malenkost, uz oprobane snage operske pevače sa vinskom pesmom, Ivano Žigun koja recituje poeziju Desanke Maksimović i otpeveće pesmu, do Bobe Stefanovića koji je nesumnjivo legenda jugoslovenske pop scene. Debljina leda na jezeru Palić iznosi 15 cm i za sada nema bojazni za opstanak biljnog i životinskog sveta u jezeru i oko njega. Zbog niskih temperatura proteklih dana led je dovoljno očusnuo i radnici preduzeća Palić Ludaš ga čiste i spremaju za klizanje. Međutim, ukoliko i dalje budu ovako niske temperature, radi preventive počeće se sa pravljanjem odušaka kako bi jezerski živi svet mogao da diše. Danas je počela seča trske na jezeru Ludaš koja će trajati narednih nekoliko dana. Na temperaturi od minus 15 stepeni, koliko je izmereno danas u našem gradu, malo kome je do izlaska iz toplog doma. Oni koji su na to primorani snalaze se svako na svoj način. Od onih što prose do prodavaca mimoza, zima je učinila svoje. U iščekivanju kupaca ni tapkanje u mestu nije bilo od veće koristi. Jako je hladno. Kako izdržavate na ovoj temperaturi? Pa dobro sam se obukao i malo sam prehlađen i tako, ali treba se lepo obući. Pored čistača ulica i na pijaci nije bilo bolje. Od onih pod strehom do tezgi na otvorenom. Hladno je i moramo. Drugog posla nema. Za penziju sam, kaže, mlad, za posao sam stari, a ulica je jedino mesto gde možemo da radimo. Hladno je. Stanem tamo iza grada još. Ipak, oni najmlađi, kao i uvek, odolevaju izazovu vremena. U pratnji roditelja, znali se klizati ili ne, odolevaju i najnižim temperaturama, doživljavajući tako zimsku idilu lepšom. Slede sportske informacije. Subotički stonoteniseri juniori Kukli i Takarić učestvovaće kao članovi našeg državnog tima na međunarodnom turniru koji se predstojećeg vikenda održava u našem gradu. Pored naše reprezentacije, na turniru učestvuje još 10 nacionalnih selekcija. To je 6. međunarodno takmičanje za kadete i juniore. To je po prvi put da se organizuje ovde u Subotici.
To je takmičenje koje se nalazi u evropskom kalendaru i boduje se za evropsku rang listu. Takmičenje počinje u petak u 9 časova ujutru, u subotu u 17 časova očekujemo finalne borbe, znači u ekipnim takmičenjima, a završetak i same finalne borbe u pojedinačnim i dublu takmičenjima očekujemo u nedelju 17 časova. U organizaciji Karate Saveza Subotice proteklog vikenda u hali sportova bila je održana demonstracija karate veštine uz učešće svih subotičkih klubova. To je prva aktivnost našeg saveza koji je osnovan 29. 12. mjeseca prošle godine. Ja procenjujem da je ova prva aktivnost uspešna. Bila bi još uspešnija da nije bilo ovo vreme, jer neki klubovi su tek skoro počeli sa radom praktično početkom februara mjeseca, tako da odziv bi bio znatno veći da je ovo bio april mjesec, maj mjesec ili neki drugi mjesec. Ali smo planirali još jednu ovakvu akciju tokom godine, znači kad vreme bude lepše i kad klubovi budu radili u širem skupu. U okviru prve savezne lige za košarkaše u Leskovcu Zdravlje Spartak 106:99. U okviru prve savezne lige za košarkašice u Novom Sadu Vojvodina Spartak 90:60. U okviru prve savezne lige za odbojkašice posle dva poraza igračice Spartaka pobedile su na gostovanju u Pančevu domaću ekipu Dinama maksimalnim rezultatom 3:0. Kuglašice Pionira u okviru prve savezne lige izgubile su u Beogradu od ekipe EDB-a. Savezni selektor rvačke reprezentacije Srbije i Crne Gore Milorad Dokmanac odredio širi spisak od 18 rvača za pripreme seniorske selekcije koje će početi 14. februara u Zrenjaninu. Na ove pripreme pozvano je i 5 Subotičana, Davor i Daniel Štefanek i Denis Bečke iz rvačkog kluba Spartak i Dejan Franjković i Slaven Dokmanac iz rvačkog kluba Subotica. U nastavku infobloka da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. Meteorolozi za sutra predviđaju vreme slično današnjem. Jutro će biti sa umerenim i jakim mrazem i mestimično maglovito. Tokom dana u većini krajeva očekuju se sunčani intervali, ali će i dalje biti izuzetno hladno. Jutarnja temperatura iznosit će minus 15, dok će maksimalna dnevna iznositi minus 5 stepeni. Duvaće severozapadni vetar, a pritisak će biti oko normale. Biometeorološke prilike će biti povoljne, tako da će se većina ljudi osjećati dobro. Tegobe uzrokovane ovim vremenom ne bi trebalo da osete ni srčani ni plućni bolesnici. Za kraj, još jednom najvažnije vesti dana. Na balu gradonačelnika prikupljeno pola miliona dinara. Sav prihod biće uplaćen u humanitarne svrhe. Opštinski odbor G17+ izabrao novog predsjednika. Umjesto Tomislava Stantića ovu funkciju će obavljati Mirko Prčić. Odluka Skupštine opštine Subotica o imenovanju dva zamenika gradonačelnika nezakonita, izjavio pokrajinski sekretar za lokalnu samoupravu Emil Fejzulahi. Kako se Subotičani snalaze na minus 15, najteže je prodavcima na pijacama i buvljacima. Poštovani gledalci, bilo je to sve što vam je informativna redakcija i Ueko televizije pripremila za danas. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.